Paraćinski sportisti, rekreativci, ponovo imaju veliki razlog za zadovoljstvo, jer im je odnedavno omogućeno da koriste brojne sadržaje Sportsko-rekreativnog centra 7. juli. U Paraćinu je još uvek na snazi vanredna situacija, a halu, teretanu i bazen do sada su mogli da koriste isključivo članovi klubova. U skladu sa novom naredbom objavljenom u službenom glasniku, dozvoljen je rad objekata za sport i rekreaciju. Vraćaju nam se rekreativci koji se bave rekreativno malim fudbalom. Tu su rekreativci koji koriste malu salu za tenis i basket. I naravno, veliki i mali bazen su u funkciji. Dosta korisnika ranijih se vraća, a imamo i nove korisnike. Pored bazena tu je i teretana. Saša Radisavljević, vršilac dužnosti direktora Sportsko-rekreativnog centra 7. juli, pozvao je sve sugrađane koji su ranije uplatili termine za rekreaciju, a nisu ih iskoristili, da se jave na broj telefona 035 562753. U objektu još uvek važe posebni uslovi za rekreativce, pa će teretana biti otvorena u 4 različita termina, a radno vreme bazena, namenjeno rekreativcima, je od 12 do 16 časova, 7 dana u nedelji, sa izuzetkom noćnog kupanja. Rekreativno plivanje za građane je omogućeno, odnosno besplatno je za sledeće kategorije. Penzionere sa teritorije opštine Paraćin, zatim osobe sa posebnim potrebama koje sprovodi Centar za socijalni rad, slabovida i slepa lica, osobe sa oštećenim sluhom, za decu do 7 godina uz obaveznu pratnju roditelja i rehabilitaciju i korektivno plivanje po uputu lekara. Kuglana narednih meseci neće raditi, s obzirom da se u njenoj neposrednoj blizini nalazi punkt za vakcinaciju. Iz tog razloga svi sportisti i rekreativci koriste sporedni ulaz u Paraćinsku halu sportova. Paraćin je nedavno bio domaćin međuokružnog školskog takmičenja u rukometu, a Sportsko-rekreativni centar 7. juli će kraja meseca ugostiti najbolje ritmičke gimnastičarke Srbije. To je vrlo lepa manifestacija, obzirom da gimnastički klub u ritmičkoj gimnastici ima baš dobru istoriju i dobre rezultate. I eto, ovom prilikom nadam se da će možda i te mere popustiti, da će moći i publika da prisustvuje. Naravno, zavisi od odluke kriznog štaba, ali to je, recimo, eto, u narednom periodu jedna lepa manifestacija koja će se održati u našoj ustanovi. Ukoliko se epidemijska situacija u Paraćinu ne pogorša, Saša Radisavljević je najavio da će bazen otvoriti svoje kapije za sve sugrađane koje bi vrele letnje dane mogli da provedu baš na tom mestu, u tradicionalnom terminu od 12 do 17 časova.